sledeće elemente, tri ključne elementa. Znači, to što smo započeli primarnu selekciju u skladu sa podrškom Evropske unije, koji će operativno realizuje i grad, komunalac i mi, da se završi tokom 2019. godine. Kompatibilno sa primarnom selekcijom je sekundarna separacija. Mi smo tokom 2019. godine završili, izgradili halu. Očekujemo da Ministarstvo zaštite životne sredine toku su razgovori obezbedi sredstva za završetak te hale, to jest neophodna infrastruktura oko hale i za nabavku instaliranje neophodne opreme, tako da ja očekujem do kraja 2012. godine da imamo liniju za sekundarnu separaciju. To je prvi element naše investicione aktivnosti. Drugi element investicione aktivnosti da nastavimo nastavak izgradnje druge ćelije deponije. Očekujemo, znači, u prvom kvartalu 2019. godine da pojedine elemente iz projektno-tehničke dokumentacije revidiramo, da se raspiše javna nabavka, tako da negde krajem prve polovine 2020. godine uđemo u izgradnju druge ćelije regionalne sanitarne deponije. I treća investiciona aktivnost je svi ti projekti koji su vezani za zaštitu životne sredine, da budu nastavljeni, da budu realizovani. Jedan od tih projekata je izgradnja linije za automatsko pranje i dezinfekciju donjeg stroja kamiona smećara koji ulaze i izlaze sa tela deponije, koje će biti, da kažemo, zadnjih 3-4 godine najznačajniji element koji značajno utiče na bezbednost i zdravlje ne samo u okviru deponije, nego u celu gradsku sredinu. I što hoću posebno da istaknem, koje je izvan naše aktivnosti, to su aktivnosti vezane koje ćemo da realizujemo na sanaciji i rekultivaciji smetlišta. Očekujem da u prvom kvartalu 2020. godine bude raspisan konkurs od strane Ministarstva zaštite životne sredine za sanaciju i rekultivaciju smetlišta, gde će grad Pirot zajedno sa nama da konkuriše i očekujemo da dobijemo značajna sredstva koje ćemo u tom delu da uložimo. I to što je u zadnjem vremenu aktuelno i što potenciramo svi mi, što potencira pre svega gradonačelnik, vezano za zaštitu kvaliteta vazduha. Prva aktivnost je da se instalira automatska stanica za merenje kvaliteta vazduha, koja će u realnom vremenu online da meri kvalitet vazduha, pre svega PM čestice 10 mikrona i PM čestice 2,5 mikrona.